Pozdrav svima, u ovom videu radimo mnogougao. Izračunaj obim pravilnog mnogougla čija je dužina stranice 1,5 cm ako je zbir unutrašnjih uglova tog mnogougla 3240 stepeni. Dakle, dato nam je da je dužina stranice, to obeležavamo sa A, 1,5 cm i dato nam je da je SN 3240 stepeni. Dakle, mi treba da odredimo obim. Ovo je jednako znak pitanja. Dakle, obim se inače izračunava kao broj stranica puta dužina te stranice. Ono što nama fali jeste to n. Mi ne znamo koji je mnogougao u pitanju. Ali s obzirom da nam je dato SN, koristit ćemo formulu za zbir svih unutrašnjih uglova. Dakle, n minus 2 pa sve to puta 180 stepeni. I sad ću dobiti da je 3240 stepeni jednako n minus 2 pa puta 180 stepeni. I sad ja imam da je n minus 2 jednako, dakle u pitanju je nepoznati činilac, pa će biti 3240 kroz 180 stepeni. Skratit ćemo 0 i 0 i dobijemo 324 kroz 18. Mi znamo da je 18 puta 18 u stvari 324, tako da će imati da je n minus 2 jednako samo 18. Dakle, ovo se bukvalno skrati, gore ostaje, dole ostaje 1, gore ostane 18. I sad imamo odavde, tražim ovo n i dobijam ga kad 18 saberem sa 2. I dobijem da je n jednako 20. Sad kad imam broj stranica, onda lako mogu da odredim i obim. Obim će biti jednako 20 puta 1,5. Odnosno, obim će biti jednako, to je isto kao i 2 puta. Dakle, 20 puta 1,5, 2 puta 1,5 je 3 i puta 10 bit će 30. Dakle, 30 cm je obim ovog mnogo ugla. To je to, pozdrav!